Zaštita prava pacijenata u Srbiji ne prati kvalitet zaštite koji postoji u evropskim zemljama, niti je u skladu sa standardima Evropske unije. Prava pacijenata i njihova zaštita su na uopšten način regulisani Zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Pored nepotpunog zakonodavstva, na neadekvatnu zaštitu utiče i neinformisanost građana o mehanizmima zaštite. Čulo se između ostalog na tribini koja je danas organizovana u Valjevu povodom završetka rada na projektu Zaštitnik prava pacijenata jednako prema svim pacijentima. Cilj projekta je monitoring rada zaštitnika prava pacijenata. Ovim projektom obuhvatili smo dva okruga, to je Kolubarski i Mačvanski, i uzeli smo jednu opštinu u Beogradu, Zvezdaru, gde postoji i dom zdravlja i bolnica, tako da smo hteli da proverimo kakva je zaštita pacijenata i na primarnom nivou i na sekundarnom nivou. Jedan od ciljeva je, znači, bio da proverimo za ovih 5 godina od kada je zakonom bilo promjena kako funkcioniše zaštitnik prava pacijenata, a sa druge strane hteli smo da proverimo koliko su pacijenti informisani o svojim pravima, koliko znaju o radu zaštitnika i koliko su zadovoljni radom zaštitnika. Drugi segment projekta jeste da proverimo kakva je zdravstvena zaštita romske populacije od 2002. od kada je počela reforma zdravstvenog sistema. Da bi zaštitili svoja prava, pacijenti mogu podneti prigovor zaštitniku pacijentovih prava. Zaštitnik bi o prigovoru trebalo da odlučuje objektivno, profesionalno i da pacijentu dostavi odgovor u roku od 8 dana. Međutim, jedan deo zakonske norme je u praksi potpuno neprimenljiv. Ova neusklađenost dovela je i do neefikasnog rada zaštitnika. Posla je bilo recimo od 2005. do 2009. jer je broj prigovora od 2005. do 2009. u kontinuitetu rastao, međutim već 2009. počinje da opada iz razloga što su pacijenti nezadovoljni radom zaštitnika jer smatraju da ne mogu da ostvare svoja prava, a uglavnom se, znači, žale za ona prava koja su im povrećena. Tako da su prosto tim odgovorima zaštitnika shvatili da ne mogu da ostvare ni jedno svoje pravo za koje se obrate zaštitniku. U toku dekade Roma, koja se sprovodi od 2005. do 2015. godine, saradnja nevladinih organizacija i Ministarstva zdravlja doprinela je poboljšanju osnovne zdravstvene zaštite romske populacije. Aktivnosti koje su do sada sprovedene predstavljaju samo osnov za unapređenje zaštite. Kako se prava pacijenata kontinuirano razvijaju, neophodno je pratiti i da li se ona jednako primenjuju i na romsku populaciju. Pa i našim monitoringom, znači anketiranjem pacijenata, zdravstvenih radnika i razgovorima sa zaštitnicima, uvidjeli smo i zaključili smo da je problem što je on u stvari službenik doma zdravlja ili bolnice, odnosno zdravstvene ustanove, i samim tim on se nalazi u sukobu interesa jer sa jedne strane mora da štiti interese bolnice, a sa druge strane on treba da zaštiti pacijenta. Tako da nije u mogućnosti u potpunosti da zaštiti pacijenta i da pruži pravu pravnu zaštitu koju bi trebalo po zakonu da pruži. Jedan od naših predloga jeste da se ta institucija izmesti iz zdravstvenih ustanova, da to bude pravnik, ali pravnik koji neće biti u zdravstvenoj ustanovi. Ideja projekta Zaštitnik prava pacijenata jednako prema svim pacijentima je da se promocijom prava pacijenata utiče na podizanje nivoa zdravstvene svesti, opšte i stručne javnosti u cilju osnaživanja pozicije i zaštite ljudskih prava u oblasti zdravlja i da se obezbedi jednaka dostupnost zaštitnika pacijentima romske populacije. Ono što je pozitivno jeste da većina Roma sada ima zdravstvene knjižice, mada postoji dosta problema jer oni nemaju svoje matične brojeve, nisu registrovani u opštinama u kojima žive, tako da nemaju dostupnost zdravstvenim ustanovama. Međutim, veći broj Roma sada ide, obraća se lekarima, ide u domove zdravlja, ali oni 100% nikada nisu čuli za zaštitnika prava pacijenata, niti znaju šta su to prava pacijenata. Jedino što znaju za zdravstvenu medijatorku koja radi negde 3-4 godine otprilike, koja je mnogo značila za podizanje svesti Roma koliko je bitno da sami oni brinu o svom zdravlju. Projekat Zaštitnik prava pacijenata jednako prema svim pacijentima sprovela je nevladina organizacija Pravni skener u saradnji sa Romskim centrom za demokratiju iz Valjeva, Društvom Rom iz Bogatića i organizacijom Mali princ iz Beograda.